Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su novosti Srpske radio televizije. Srpski nacionalni savjet Crne Gore i Srpska književna zadruga potpisali su u Beogradu protokol o saradnji. Protokol je u ime Srpskog nacionalnog savjeta potpisao dr. Momčilo Vuksanović, a u ime Srpske književne zadruge akademik Milovan Danojlić. Protokolom je precizirano da će ove dvije srpske institucije u budućem vremenu sarađivati i realizovati zajedničke projekte koji su od interesa za zaštitu identiteta srpskog naroda. Odmah nakon potpisivanja protokola potpisan je i ugovor o saradnji, u kojem je navedeno da će Srpski nacionalni savjet kao prvi znak dobre saradnje finansirati štampanje jedne knjige iz najstarije srpske književne edicije Kolo, dok će Srpska književna zadruga SNS-a pokloniti komplet svojih najreprezentativnijih izdanja za formiranje biblioteke Srpskog nacionalnog savjeta. U nastavku svečanosti predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta dr. Momčilo Vuksanović primio je plaketu priznanje Srpske književne zadruge. Ista zahvalnica dodijeljena je i akademiku Matiji Bećkoviću i privredniku Branislavu Bačoviću, dugogodišnjem donatoru Srpske književne zadruge. Današnji događaj, jedan deo naše tradicije koji ima naslov Vidovdanski recital, to je pre svega podsjećanje na velikog vidovdanskog pesnika Slobodana Rakitića, nekadašnjeg predsjednika Srpske književne zadruge, pa smo u okviru tog vidovdanskog recitala ostvarili još nekoliko naših kulturnih i protokolarnih programa i svečanosti, u koje spada i saradnja sa prvacima Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore. Naime, danas je Srpska književna zadruga o svojoj 125. godišnjici potpisala protokol o saradnji i ugovor o saradnji sa književnom zadrugom Srpskog narodnog vijeća, odnosno sa Srpskim nacionalnim savjetom Crne Gore, a taj protokol se tiče više zajedničkih programa, projekata, vidova saradnje na planu knjige, kulture, jezika, a sve u cilju očuvanja i negovanja srpskog nacionalnog i kulturnog identiteta u svim srpskim zemljama. Osim toga, danas je Srpska književna zadruga uručila zahvalnicu za saradnju Srpskog nacionalnom savjetu Crne Gore, ali je uručila i zahvalnice za saradnju još nekim značajnim institucijama i ličnostima, među kojima su pesnik Matija Bećković, autor Srpske književne zadruge, koji je nedavno jednu svoju veliku nagradu iz Andrić grada podelio starim ustanovama srpske kulture, osnovanima u 19. veku, to su Matica Srpska i Srpska književna zadruga. Zatim Branislavu Bačoviću, privredniku iz Beograda, direktoru Transport Speda, koji je pokrovitelj svake godine po jedne knjige u plavom kolu Srpske književne zadruge, najstarijoj ediciji srpskog naroda. Danas je o pesništvu Slobodana Rakitića govorio dr. Duško Babić. Prisutne je pozdravio predsjednik Srpske književne zadruge, akademik Milovan Danojlić. Uzeli su reč dr. Momčilo Vuksanović ispred Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore, zatim gospodin Branislav Bačović, a pesnik Matija Bećković kazivao je svoju poemu pod naslovom Gospode pomiluj iz najnovije knjige religiozno-filozofskih poema pod naslovom Tri poeme, koju je objavila nedavno Srpska književna zadruga. Bio je to jedan sat prepunog programa sa puno značajnih ličnosti, lepih reči i slave poezije i srpske baštine. Jedan predvidovdanski svečani sastanak u staroj ustanovi koja se zove Srpska književna zadruga. Poslanici Državne dume ozbiljno su zabrinuti zbog politike uvlačenja Crne Gore u NATO, što unosi raskol u crnogorsko društvo i stvara visok stepen socijalno-političke napetosti u zemlji. Navodi se u obraćanju Ruske dume parlamentarcima Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije, kao i parlamentima država članica NATO-a i OEBS-a. Nacrt obraćanja koji je predložio Komitet za međunarodna pitanja juče je Duma usvojila na plenarnoj sjednici. U cilju sprečavanja daljeg razvoja najnepovoljnijeg scenarija u Crnoj Gori,
Poslanici Državne dume se obraćaju svesrdnim apelom parlamentarcima NATO-a da postanu svjesni posljedica po evropsku bezbjednost u slučaju ratifikacije protokola pristupanju Crne Gore NATO-u i da podrže zahtjeve najkrupnijih opozicionih snaga Crne Gore usmjerene na održavanje opštenarodnog referenduma, ostavljajući građanima te zemlje da slobodno izaberu svoju budućnost, navodi se u tekstu obraćanja u koji je pobjeda imala uvid. Potpredsjednici Socijalističke narodne partije Crne Gore Danijela Pavićević i Veselin Bakić boravit će u Moskvi od 26. do 27. juna te učestvovati na 15. kongresu Sveruske partije Jedinstvena Rusija. I Socijalističke narodne partije su saopštili da poziv da njihova delegacija učestvuje u radu 15. kongresa Ujedinjene Rusije predstavlja nastavak dobre saradnje i komunikacije ostvarene i prilikom ranijih zvaničnih posjeta predsjednika SNP-a Srđana Milića i drugih predstavnika te partije Moskvi. Oni su ocijenili da će boravak u Moskvi biti dodatni impuls u unapređenju partijsko-političkog dijaloga i razvoju kvalitetne i tradicionalne, istorijski dobre, bilateralne saradnje između Crne Gore i Ruske Federacije. Kongres Jedinstvene Rusije posvećen je usvajanju predizbornog programa te stranke u svjetlu predstojećih parlamentarnih izbora u septembru i utvrđivanju liste kandidata za poslanike Državne dume. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević i predsjednik političkog savjeta DNP-a Predrag Bulatović pozvani su u Moskvu da u svojstvu gostiju kongresa učestvuju u radu 15. kongresa Sveruske partije Jedinstvena Rusija, čiji je predsjednik Vladimir Putin. U pozivu koji upućuje BV Grizlov, predsjednik Vrhovnog sovjeta Jedinstvene Rusije, istovremeno se iskazuje očekivanje da će aktivno učešće predsjednika DNP-a Kneževića i predsjednika političkog savjeta DNP-a Bulatovića dati dodatni impuls na planu razvijanja međupartijskog dijaloga Jedinstvene Rusije i Demokratske narodne partije, kao i da će pomoći daljem učvršćivanju veza i neposredne saradnje Rusije i Crne Gore. Na 15. kongresu Jedinstvene Rusije, tokom glavnog dijela partijskog kongresa na planu međunarodnih aktivnosti, bit će održana i svečana ceremonija potpisivanja Balkanskog memoranduma, čiji je nacrt još u izradi, kaže se na kraju saopštenja. Albanija je u svom parlamentu ratifikovala protokol o pristupanju Crne Gore u NATO. Za je glasalo 109 poslanika, dok glasova protiv ovakve odluke nije bilo. Tako je Albanija postala peta zemlja koja je potpisala protokol. Prethodno su to uradile Island, Slovenija, Slovačka i Mađarska. Potpisivanju protokola je prisustvovao i predsjednik crnogorskog parlamenta Darko Pajović, koji je u dvodnevnoj posjeti Albaniji. Pajović je saopštio da mu je zadovoljstvo što je prisustvovao glasanju, koje je pokazalo prijateljstvo dvije zemlje. Bivši telohranitelj lidera Al-Kaide Osame bin Ladena bit će prebačen iz zatvora u Guantanamu u Crnu Goru, čime će se broj zatvorenika u tom vojnom zatvoru smanjiti na 79, saopštuje Pentagon. Sjedinjene Američke Države su zahvalne vladi Crne Gore zbog spremnosti da podrži napore Sjedinjenih Američkih Država da zatvori pritvorski objekat Guantanamo, kaže se u saopštenju Pentagona, prenosi Associated Press. Prebacivanje Abdela Malika Ahmeda Abdela Vahaba El Rahabija, koji je u Guantanamu od januara 2002. godine, preporučilo je 6 agencija i odjeljenja američke vlade, saopštio je Pentagon. Prema navodima Wikileaksa i New York Timesa, Rahabi je bio telohranitelj bivšeg lidera Al-Kaide Osama bin Ladena, sa kojim je bio i u rodbinskim vezama. Uhapšen je u decembru 2001. godine u grupi sa 31 pripadnikom Al-Kaide. U zatvoru je od njegovog otvaranja, nešto poslije američke invazije na Afganistan, krajem 2001. godine. Portparolka Pozitivne Crne Gore Nataša Gojković i predsjednik Podgoričkog odbora te partije Radovan Marić podnijeli su ostavke na sve funkcije i napustili stranku. Gojković i Marić su potvrdili da su napustili Pozitivnu. Odlaskom portparola i šefa najvećeg odbora nastavlja se osipanje partije Darka Pajovića. Posljednji u nizu funkcionera koji je napustio Pozitivnu Crnu Goru bio je politički direktor i poslanik te partije Srđan Perić. On je partiju napustio uoči glasanja o povjerenju vladi, koju je Pozitivna podržala i vratio poslanički mandat. Partiju je nakon rascijepa napustio i poslanik Dritan Abazović, kao i odbornik u Skupštini glavnog grada Luka Rakčević. Njih dvojica su napustili partiju kada je iz nje isključen Mladen Bojanić i funkcioneri koji su tražili smjenu Pajovića. Tada su iz Pozitivne Crne Gore isključeni i funkcioneri Nikola Koćalo, Dragan Cvetković, Emin Duraković, Miloš Konatar i Goran Đurović. Prvi funkcioner koji je isključen iz Pozitivne bio je poslanik Zoran Miljanić u julu 2013. godine.
Prethodnih dana završena su dva istraživanja o podršci građana partijama. Po istraživanju jedne renomirane beogradske agencije koje je prema saznanjima Antene M naručila vladajuća stranka, Demokratsku partiju socijalista podržava 40,4% opredijeljenih građana sa biračkim pravom. Slijedi Demokratski front sa 13,6% podrške. Za Demos bi glasalo 10,5%, Demokrate imaju 7,5%, SNP 4,9%, URA 4%. Iznad cenzusa su još SDP sa 3,9%, Bošnjačka stranka sa 3,7% i SD sa 3,4%, dok je prva ispod cenzusa pozitivna sa 2,4%. Anketu je uradila jedna podgorička MVO. Po tom istraživanju DPS podržava čak 43,1% birača. Za DF bi glasalo 11,1%, Demos 10,3%, SNP 8,8%, Demokrate 7,2%, gotovo izjednačeni su SDP sa 4,2% i URA sa 4,1%. Iznad cenzusa je još samo Bošnjačka stranka 3%. Najbliže cenzusu po tom istraživanju je SD sa 2,2%, pozitivna sa 2,2% podrške opredijeljenih birača. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je da uvođenje direktnog leta iz Beograda za Njujork, koji je danas ponovo uspostavljen poslije gotovo četvrt vijeka, znači novi život za srpsku nacionalnu aviokompaniju i zemlju, a pokazuje opredijeljenost u otvaranju Srbije prema svijetu. Avion Airbus A330 pod oznakom linije U500 poletio je jutros u 8 sati i 8 minuta sa beogradskog aerodroma Nikola Tesla, čime je zvanično otvorena direktna linija Beograd-New York poslije gotovo četvrt vijeka. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu Kyle Scott presjekli su danas svečanu vrpcu povodom uvođenja direktnog leta iz Beograda za New York. Pripreme za prvi direktan let trajale su godinu i pol dana, a otvaranje linije naišlo je na odličan odjek kod putnika, pošto je do sada prodato više od 15.000 karata. Na svečanosti povodom otvaranja linije premijer Vučić je rekao da uvođenje direktnog leta iz Beograda za New York pokazuje opredjeljenost u otvaranju Srbije prema svijetu. Mislim da čovjek mora da uči dok je živ i mi smo, čini mi se, na najteži mogući način na svojim greškama iz prethodne tri decenije učili i danas mislim da polako polažemo ispit po ispit i da našu zemlju dovodimo, rekao bih, do onih visina do kojih ona to zaslužuje. Potpuno sam siguran da ukoliko budemo uspjeli da sačuvamo regionalnu stabilnost, a mnogo vremena, mnogo truda i mnogo energije u to investiramo, da ćemo uspjeti da okupljamo, kao što smo nekada u bivšoj Jugoslaviji, sve iz ovog regiona i u našem gradu i u našoj zemlji, da će nam ovaj let u tome i tekako pomoći, jer danas ne postoji bolji i povoljniji let i za one koji bi da iz Hrvatske idu u New York, i za one koji bi iz Bosne i Hercegovine da idu u New York, i za one koji bi iz Makedonije, Crne Gore, neću da kažem da je sličan slučaj i sa onima iz Bugarske i Rumunije. Dakle, prosto Beograd postaje jedan važan hub, jedan veoma važan centar i uveren sam da mnogo toga možemo da uradimo u budućnosti. Beograd prema njegovim riječima postaje važan centar, te je izrazio uvjerenje da mnogo toga može da se uradi u budućnosti na tome. On je ujedno izrazio žaljenje što ne može da leti za New York jer mora brzo da se formira vlada. Također je izrazio očekivanje da će Air Srbija zapošljavati još više mladih, jer već sada više od 30% zaposlenih čine mladi mlađi od 30 godina. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država čestitao je Srbiji na strateškoj odluci da otvori liniju ka Kapi i New Yorka, ocjenjujući da će ova linija pojačati veze između dvije zemlje. I ja sam siguran da u stvari ova strateška odluka će biti dobro i Srbiji i mojoj zemlji i za odnose i za turizam između naših zemalja. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović predvodi delegaciju Srbije koja je poletjela prvim letom Air Srbije za New York. Putnici lete Air Srbije na direktnoj liniji iz Beograda za New York prvog poslije 24 godine izrazili su zadovoljstvo uvođenjem ove značajne destinacije jer će to skratiti putovanje i više nema presjedanja kao što je to bio slučaj do sada.
Potpredsjednik Srpske radikalne stranke Zoran Krasić tvrdi da je dokument kojim je šef poslanika SNS-a Aleksandar Martinović optužio lidera radikala Vojislava Šešelja da je svojevremeno bio saradnik službe bezbjednosti je falsifikat. Očigledno su dobili zadatak da na neki način dezavojišu Vojislava Šešelja. Međutim, to je nemoguća misija. Koristili su jedan falsifikat, slika iz 7. razda osnovne škole, pa sad čovjek u 7. razdu osnovne škole dobio je nadimak operativni magistar za službu koja ne postoji i za državu koja ne postoji. Šta sad tu treba komentarisati? Ako je to glavni adut i glavni dokaz nekoga protiv Vojislava Šešelja, onda je sa tim dokazom on više pričao o sebi, onome što je mahao, nego onome čime je mahao. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin rekao je da je to ministarstvo pokrenulo inicijativu da se kroz zakon o pravima boraca vrati dostojanstvo svima onima koji su branili Srbiju. Vulin je poslije sastanka sa borcima koji su učestvovali u odbrani Košara rekao da je pokrenuta inicijativa da se snimi film o toj borbi, kao i da se podigne spomenik borcima sa Košara i drugim borcima koji su dali živote braneći svoju zemlju. Država je dugo sklanjala glavu od ovih ljudi. Država je dugo njihovu ulogu ili prećutkivala ili o njima dopuštala da se o njima govori loše, neargumentovano, dopuštala da se oni stavljaju u koš najgorih. Ovi ljudi su bili najbolji. Nikako nisu mogli biti najgori. Mi hoćemo da im vratimo dostojanstvo. Mi hoćemo da se naša zemlja, da se naši sinovi ponose svojim očevima. Zaposleni u State Departmentu su u pismu rukovodstvu agencije predlagali napade na trupe sirijskih vlasti po jugoslovenskom scenariju, piše New York Times, koji je imao uvid u tekst dokumenta. Prošle nedjelje se saznalo da je 50 zvaničnika američkog State Departmenta potpisalo interni memorandum kojim se poziva da se započne bombardovanje snaga zvaničnog Damaska. Oni kažu da je to jedini način borbe protiv Daeša, odnosno Islamske države, i postizanje mira u Siriji. Zvanični predstavnik State Departmenta John Kirby potvrdio je postojanje peticije, međutim nije otkrivao detalje, rekavši samo da ga rukovodstvo razmatra. U komentarima lista o dokumentu objašnjava se da se pod oružjem na navođenje posebno podrazumijevaju krstareće rakete, koje se mogu lansirati sa velike udaljenosti, što ne bi omogućilo trupama sirijskih vlasti da odgovaraju na takve napade. Upravo tako je koalicija NATO-a na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama postupila za vrijeme operacija u Jugoslaviji 1999. godine, čime je natjerala vlasti zemlje da započnu politički dijalog koji se završio proglašenjem nezavisnosti Kosova. U zatvorenom pismu zaposlenih u State Departmentu ima ukupno 10 tačaka u kojima se obrazlaže potreba napada na vlasti Sirije za prestanak građanskog sukoba u zemlji, rješavanje humanitarnih problema, povratak izbjeglica kao i borba protiv Daeša. Ovo posljednje se objašnjava činjenicom da bi napadi Sjedinjenih Američkih Država mogli da zaustave napade sirijskih trupa na snage opozicije, koja će onda moći da se usmjeri na borbu protiv Daeša. U Velikoj Britaniji je jutros počelo glasanje o ostanku te zemlje u Evropskoj uniji ili izlasku koje bi u značajnoj mjeri moglo da odredi budućnost ne samo Britanije, već i Evrope. Birališta su otvorene u 8 sati po srednjeevropskom vremenu, bit će zatvorena u 23 sata. Ishod referenduma na kojem pravo glasa ima više od 46 miliona birača potpuno je neizvjestan. Referendumsko pitanje glasi da li Ujedinjeno Kraljevstvo treba da ostane članica Evropske unije ili da napusti Evropsku uniju. Prema jednom od posljednjih istraživanja britanskog javnog mnijenja pred referendum, koja je sprovedena za dnevni list Times, pokazalo je da su zagovornici ostanka u Uniji ponovo u vodstvu. U toj anketi rađeno juče 51% ispitanika izjasnilo se za Veliku Britaniju u Evropskoj uniji, a 49% za izlazak iz evropskog bloka. BBC navodi da je ovo treći referendum u istoriji zemlje. Britanski premijer David Cameron sinoć je uputio posljednji poziv glasačima uoči referenduma. Cameron je pozvao birače da odbace neistine onih koji podržavaju izlazak iz Evropske unije i da na prvom mjestu misle na ekonomiju i radna mjesta. Iz Brisela su u prethodnom periodu više puta stizale poruke upozorenja na posljedice britanskog izlaska iz Unije po obje strane. A predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk kaže da bi Brexit mogao da bude početak destrukcije ne samo Evropske unije, već i cjelokupne zapadne političke civilizacije.
Britanija je sličan referendum održala i 1975. godine, kada je 67% građana glasalo za ostanak te zemlje u Evropskoj ekonomskoj zajednici. Rusija očekuje učešće ministara Turske i Ukrajine na sastanku ministara spoljnih poslova zemalja Organizacije za crnomorsku ekonomsku saradnju u Sočiju i spremna je da održi bilateralne pregovore sa ministrom spoljnih poslova Turske. Ako on pozitivno odgovori na poziv da učestvuje na sastanku, izjavio je zamjenik šefa ruskog ministra spoljnih poslova Vasilij Nebeznja. Organizacija za crnomorsku ekonomsku saradnju okuplja države regiona Crnog mora i Balkana. Savjet ministara spoljnih poslova biće održan u Sočiju 1. jula. Šef turske diplomatije Mevlut Çavuşoğlu potvrdio je da je njegova zemlja zabranila ulazak visoke njemačke delegacije na svoju teritoriju kao odgovor na usvajanje rezolucije o priznavanju genocida nad Jermenima u njemačkom parlamentu. Njemačke vlasti saopštile su da su državni sekretar za odbranu Ralf Brauxile i poslanici njemačkog Bundestaga bili prinuđeni da otkažu posjetu Turskoj, pošto im zvanična Ankara nije dozvolila da slete u vojnu bazu Incirlik, prenosi AFP. U vojnoj bazi Incirlik na jugu Turske stacionirana je vazdušna flota Međunarodne vojne koalicije koja se bori protiv Islamske države, a među njima i njemački borbeni avioni za izviđanje tipa Tornado i avioni za snabdjevanje. Vrijeme u Crnoj Gori sutra sunčano i toplo, uz slab umjeren razvoj dnevne oblačnosti, na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Poslije podne ponegdje je moguća kratkotrajno kiša ili grmljavina, vjetar slab do umjeren ujutro i tokom noći povremeno pojačan, sjeveroistočni istočni, najviša dnevna temperatura od 26 do 36 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo novosti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.